Ono što smo mi saznali od mladih ljudi u Crnoj Gori ovih dana je da oni svi prepoznaju urgentnost problema narkomanije, kako među mlađom, tako i među starijom populacijom stanovništva i naglašavaju da je najveći problem nedostatak kvaliteta rada sa mladim ljudima u Crnoj Gori. Takođe smatraju da je nedovoljno razvijen sistem podrške mladim ljudima koji počinju da eksperimentišu sa psihoaktivnim supstancama u sve ranijem uzrastu, kao što je kolega naveo, da su postojeći servisi veoma malo prilagođeni mladim ljudima, da je nivo stigme i diskriminacije mladih ljudi koji traže pomoć izuzetno visok, što direktno utiče na opadanje onih koji se obraćaju institucijama sistema, odnosno na povećanje broja onih koji imaju sve veći problem sa zloupotrebom psihoaktivnih supstanci. Pored toga, evidentni su i nedovoljno razvijeni kapaciteti podrške i pomoći onima koji već koriste droge. Ja sam pripremila podatke iz istraživanja koje je Amar već spomenuo. Nešto što bih na početku naglasila je da skoro polovina građana Crne Gore je mlađa od 35 godina, odnosno da je preko 1/3 je mlađa od 25 godina, imamo izuzetno mladu populaciju. Prema poslednjim međunarodnim ESPAD istraživanjem u Crnoj Gori, koje je sprovodio Institut za javno zdravlje, primetan je blagi, ali kontinuirani porast upotrebe psihoaktivnih supstanci među srednjoškolcima. Kao što vidite, u 2008. 5% njih je koristilo psihoaktivne supstance, dok je u 2011. taj procenat porastao na 7%. Upotreba kanabisa i sedativa među srednjoškolcima je porasla sa 3 na 5%, dok je upotreba inhalanata porasla iz 2008. sa 3% na 6% u 2011. Ovo govori da mi imamo jedan kontinuirani porast upotrebe droga među vrlo mladim osobama, čak i maloljetnim osobama. Sa druge strane, mi smo u okviru projekta mreže omladinskih nevladinih organizacijama koje se bave drogama u maju 2015. godine sproveli ispitivanje među korisnicima droga na uzorku 100 osoba mlađih od 30 godina koje koriste zdravstvene servise socijalne zaštite kod nas u Podgorici. Kao što smo već čuli, zabrinjavajući podatak da je 84% ispitanika prvi put probalo psihoaktivne supstance u periodu dok su bili maloljetni, a čak 44 njih u uzrastu mlađem od 15 godina. To je ona definicija da su osobe mlađe od 15 godina spadaju pod kategoriju djece.